Aleksandar Milojević, vlasnik kompanije Etitex, novi je predsjednik Skupštine foruma privrednika Čačka. On je na tu funkciju izabran na redovnoj 115. sednici Skupštine foruma privrednika, koja je održana pre nekoliko dana u Čačku. U okviru redovnih aktivnosti, umjesto dosadašnjeg predsjednika udruženja Vladimira Krstića, vlasnika kompanije Uspon, izabran je novi predsjednik udruženja Aleksandar Milojević, vlasnik kompanije Etitex. Predsjedniku Krstiću je istekao mandat predviđen statutom udruženja, pa je na predlog članova Skupštine foruma privrednika Čačak izabran novi predsjednik koji će tu funkciju obavljati u naredne dve godine. Bivši predsjednik je podneo izveštaj o radu u prethodnom periodu i započetim aktivnostima koje treba završiti u narednom periodu. Novi predsjednik Milojević je konstatovao da će nastaviti sa započetim aktivnostima i da će u narednom periodu biti izabrani novi članovi Skupštine i potpredsjednici foruma privrednika Čačka.